Poštovani gledaoci, počinje dnevnik. Ja sam Ivana Jović. Najpre pogledajmo najvažnije vesti za danas. Prijem povodom stupanja na dužnost predsjednika Srbije Aleksandra Vučića u Palati Srbija. U toku dana Vučić održao niz bilateralnih sastanaka sa predstavnicima brojnih država i organizacija. Dogovoren početak radova na izgradnji hiruškog bloka u Vranju. Podeljena 19 autosedišta roditeljima novorođene dece. Nagrađeni najbolji učenici saobraćajnog smera tehničke škole. Uz pomoć donatora u toku renoviranje muzičke škole Stevan Mokranjac. Vreme za vikend sunčano i toplo, temperatura od 14 do 32 stepena Celzijusa. U Palati Srbija održana je svečanost povodom inauguracije Aleksandra Vučića za predsjednika Republike Srbije. Novoizabrani predsjednik u Palati Srbija na početku svečanosti sa suprugom Tamarom dočekivao je visoke zvanice sa kojima se rukovao i koje su mu čestitale stupanje na funkciju predsjednika Republike Srbije. Inauguraciji je prisustvovalo 5.000 zvanica, više od 60 stranih zvaničnika i 300 novinarskih ekipa. Vučiću je na inauguraciji čestitao između ostalih i potpredsjednik vlade Ruske federacije Dmitrij Rogozin, premijer Mađarske Viktor Orban, zamjenik pomoćnika državnog sekretara Sjedinjenih američkih država Hoyt Brian Yi, evropski komesar za pregovore o proširenju i susedsku politiku Johannes Hahn, kao i bivši nemački kancelar Gerhard Schröder. Inauguraciji je prisustvovao i njegova svetost, patrijarh srpski gospodin Irinej sa sveštenstvom. Vučiću su čestitali gotovo svi lideri zemalja u regionu. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik, predsjednik Makedonije Đorđe Ivanov, predsjednica Hrvatske Kolinda Grabar-Kitarović, članovi predsjedništva Bosne i Hercegovine Bakir Izetbegović, Mladen Ivanić i Dragan Čović. U Palatu Srbija zajedno su došli i bivši predsjednici Srbije Tomislav Nikolić, Milan Milutinović i Zoran Lilić, koji su također prisustvovali inauguraciji. Predsjednik Aleksandar Vučić najpre se fotografisao sa liderima zemalja u regionu, nakon toga sa svim visokim zvanicama, ali i sa bivšim predsjednicima Srbije. Nakon intoniranja himne u izvođenju hora Dece Srbije pod dirigentskom palicom Darinke Matić-Marović, predsjednik Aleksandar Vučić održao je govor ističući da je Srbija zemlja dobrih i hrabrih ljudi, nekad i preterano hrabrih. Dodao je da za Srbiju više nema tema o kojima ne želi da razgovara ni provalije koju nije spremna da premosti. Mir i stabilnost su magične reči za sve nas, naglasio je predsjednik. Aleksandar Vučić je poručio da su u Srbiji najvažniji ljudi, te da ljudi sa balkanskih prostora dobro znaju tu priču jer nam je u mnogo čemu zajednička. Srbija je nastala u vekovima borbe i to nije mit nego činjenica, rekao je Vučić, naglasivši da nam je istorije nekad previše i da smo preterano glasni kad pričamo i zastrašujući tihi kad ćutimo. Poželao je dobrodošlicu gostima iz inostranstva i zahvalio im na ogromnoj časti i poštovanju, a građanima Srbije je zahvalio na ogromnoj podršci. Generacija smo, kaže, koja hoće da napravi korak napred kojim se iz mitologije prelazi u budućnost. Srbija je prema njegovim rečima danas spremna da sa susedima podeli ubeđenje da nikome od nas ne može da bude dobro ako je drugima loše i da nema sreće u nesreći. Srbija će pokušati da zida mostove prijateljstva. Srbi, Bošnjaci, Hrvati, Crnogorci, zajedno možemo planine da pomeramo i ne moramo da pravimo nove Jugoslavije, naglasio je predsjednik. Vučić ističe da je Srbija uredila javne financije, da imamo suficit, ali da su siromašni i dalje siromašni. Predsjednik je naglasio da sa okruženjem moramo da delimo stubove na koje se podupire zajednička budućnost. Budućnost nema nameru da čeka na naše rasprave i pri tome ne bežimo od istine. Istina je lekovita za svakoga. Tesla ne pripada samo nama, već i Sjedinjenim američkim državama i Hrvatskoj i oni mogu da se ponose, istakao je predsjednik. Govoreći o spoljnoj politici, rekao je: nalazimo se našom odlukom na evropskom putu jer želimo da pripadamo društvu uređenih zemalja, gradimo dobre odnose sa zapadnim svetom posle decenija problema, uključujući i dobre odnose sa Sjedinjenim američkim državama. Istovremeno, ponosimo se činjenicom da nam je Rusija ne samo tradicionalni prijatelj, već i zemlja sa kojom jačamo bilateralne odnose i prema kojoj pokazujemo iskreno prijateljstvo i kada drugi u svetu imaju drugačije stavove, napomenuo je Vučić.
Nakon govora, predsjednik Aleksandar Vučić obišao je sa zvanicama izložbene salone u kojima je predstavljena istorija Srbije kroz regione. Predstavljeno je više od 100 domaćih proizvođača vina. U nastavku svečanosti usledio je kulturno-umetnički program u kome su učestvovali ansambl Vrelo, kulturno-umetničko društvo Kolo, plesačka trupa Una Saga Serbika i trubački orkestar Dejana Petrovića. Svečanom prijemu povodom inauguracije Aleksandra Vučića za predsjednika Republike Srbije prisustvovao je veliki broj gostiju. Organizatori navode da je to najveće okupljanje stranih zvaničnika u posljednje 4 decenije. Prenosi RTS. Nastavak radova na izgradnji hiruškog bloka u Vranju je izvestan, izjavio je gradonačelnik dr. Slobodan Milenković nakon sastanka održanog u organizaciji Ministarstva financija sektora za ugovaranje i finansiranje programa iz sredstava Evropske unije. Hiruški blok gradi se od 2003. godine, a uzimajući u obzir da je uz projekat završetka izgradnje novog bloka bolnice stala Evropska unija sa iznosom od 3,2 miliona evra, gradonačelnik je uveren da će ovaj skadar na Bojani uskoro biti završen. Posao izgradnje poveren je domaćem preduzeću Credo, a opremanje objekta pripalo je Ministarstvu zdravlja. Ono što je meni najdraže to je da je izvođač radova iz našeg grada, što znači da će biti upošljena lokalna građevinska operativa, lokalni radnici, a isto tako i porez će ostati ovde u našem gradu. Ono što je u obavezi lokalne samouprave je upravo da se završi parterno uređenje, atmosferska kanalizacija i javna rasveta i mi u tom delu radimo svoj deo posla. U narednom periodu u obavezi smo da završimo što se tiče atmosferske kanalizacije, a nakon toga i samo asfaltiranje prilaza ka hiruškom bloku. Evropski progres je objavio tender za izradu tehničke dokumentacije za rekonstrukciju starog paviljonskog dela opšte bolnice u Vranju, koji će biti otvoren do 3. jula. Nakon završetka hiruškog bloka i dela stare bolnice u koju nije ulagano više od 70 godina, Vranje će konačno dobiti zdravstvenu infrastrukturu kakvu zaslužuje. Lokalna samouprava i Savet za bezbednost saobraćaja organizovali su još jednu akciju podele besplatnih autosedišta za roditelje novorođene dece. Na ginekološkom odeljenju Vranjske bolnice predsjednik Skupštine grada Vranja dr. Dejan Tričković uručio je 19 autosedišta. Od početka ove godine organizovane su dve akcije podele besplatnih autosedišta roditeljima novorođene dece na ginekološkom odeljenju Vranjske bolnice, ukupno 39. Grad Vranje i Savet za bezbedno saobraćaje žele da povećaju sigurnost najmlađih u saobraćaju, jer pravilnim korišćenjem autosedišta bezbednost dece povećena je u 70% slučajeva, rekao je dr. Dejan Tričković, predsjednik Skupštine grada, i dodao da će u narednom periodu biti nastavljena permanentna edukacija u cilju smanjenja saobraćajnih nesreća. Podaci nisu baš ohrabrujući. Za 4 godine, tačno od 2012. do 2016. je 67 dece povređeno u saobraćaju. Na svu sreću od toga samo 9 teže, ali nam je cilj da taj broj svedemo na najmanju moguću meru. Pored ove akcije, Savet za bezbednost saobraćaja zajedno i sa Saobraćajnom tehničkom školom je uradio brojne ograde pored školskih dvorišta. Nedavno je urađena jedna platforma na jednoj vrlo frekventnoj raskrsnici, tako da zaista ulažemo napore da bezbednost dece, a i svih učesnika u saobraćaju poboljšamo. Doktorka Ljiljana Antić, upravnica opšte bolnice, i doktorka Ilonka Čanadi-Đelić zahvalile su se na ovoj akciji. Zahvaljujem se u ime dece i njihove bezbednosti i sigurnosti, jer oni su nam najvažniji. Inače, od početka godine je rođeno 763 beba. To je značajan broj beba zbog koga smo mi vrlo srećni i cilj ove akcije biće da svaka rođena beba u budućnosti dobije ovo sedište. Ispred zdravstvenog Vranjskog centra, odnosno ginekološko-akušarskog odelenja, na donaciji 19 autosedišta. Među dobitnicima su i 13 bračnih parova koji su pohađali edukaciju Agencije za bezbednost saobraćaja i Saveta za bezbednost saobraćaja grada Vranja o pravilnom korišćenju autosedišta. Roditelji kojima su danas
uručeni pokloni nisu krili zadovoljstvo zbog ovog gesta. Otac devojčice Nede, 3 godine, druga beba je na putu novembra meseca i trebala da dođe. Zadovoljan sam, srećan sam zbog dobijenog sedišta, znači će nam puno jer trenutno nemamo adekvatno za prevoz bebe, pre svega zbog bezbednosti bebe u saobraćaju i njene udobnosti u toku vožnje. Treba će vam onda još jedno sedište? Treba će mi još jedno. Sljedeća akcija kad bude za bebi sedišta skroz, konkurisat ću ponovo. Ovo je vaša beba? Jeste. Kako se zove? Milica. Šta će vam značiti ovo sedište? Pa značit će nam zato što su troškovi koje imamo za bebu veliki i autosedište je stavka koju smo svakako morali da ispunimo i ovo je značajan poklon za nas. Vi ste bogatiji za 2 člana. Kako se zovu? Anja i Dunja. Koliko imaju? 2 kila i 100 i 2 i 200. Šta će vam značiti ova sedišta? Baš nam puno znači. Nismo imali sedišta. Baš. I lepa su sedišta, hvala sponzora. Kako su bebe? Bebe su super. Bebe su super, sad smo ih bili. U današnjoj akciji podeljeno je 19 sedišta. Od tog broja jedno auto sedište pripalo je preškolskoj ustanovi Naše dete u Vranju, gde će patronažne sestre vršiti obuku. Akcija podele besplatnih auto sedišta prvi put je organizovana 2014. godine. Do sada je ukupno podeljeno 70 sedišta. Grad Vranje nagradio je danas 4 učenika tehničke škole u Vranju sa po 10.000 dinara zbog zalaganja u sprovođenju mera bezbednosti u gradskom saobraćaju. Nagrade najboljim đacima saobraćajnog smera tradicionalno su uručene u maloj sali Skupštine grada. Kako je obrazložio predsjednik Skupštine Dejan Tričković, učenici su se u okviru svojih školskih obaveza dodatno angažovali i u svoj puni doprinos aktivno doprinili merama na poboljšanju bezbednosti u našem gradu. Nagrađeni su Jovana Nikolić, Marina Simonović, Zorana Živković i Miloš Mladenović koji je poneo priznanje đaka generacije. Želim da se u svoje lično ime i ime ostalih nagrađenih učenika zahvalim Savetu za bezbednost saobraćaja grada Vranja, tehničkoj školi u Vranju i gradu Vranja na dodeli ovih nagrada, jer je ovo za sve nas jedan veliki podstrek za dalji rad, za dalje napredovanje i za postizanje novih uspeha u našem daljem školovanju. Cilj je bio da se na primjeru dobre prakse stimulišu i ostali učenici koji će putem obrazovanja doprineti lokalnoj samoupravi. Oni su nam mnogo pomogli u analizi naše situacije, saobraćajne situacije u gradu, vršili su ankete, brojali automobile i analizirali frekvencu saobraćaja po određenim ulicama, tako da su nam pomogli. Pokazujemo da smo dobar partner i da ko škola i učestvujemo u svim akcijama gde pomožemo lokalnoj samoupravi i generalno gledamo da što bude veća bezbednost u saobraćaju u gradu Vranju. Direktor tehničke škole istakao je tom prilikom da lokalna samouprava ovakvim gestom dokazuje da brine o razvijanju pravih vrednosti kod školaraca. Regionalni razvoj i demografski problemi u Srbiji već decenijama predstavljaju problem na kojem se vrlo malo radi, kažu na Ekonomskom fakultetu u Nišu. To su samo neke od tema tradicionalnog međunarodnog naučnog skupa koji se u ovoj obrazovnoj ustanovi održava 22. put. Ove i prošle godine stručnjaci iz Srbije i zemalja u okruženju posvetili su se problemima migracija, koji predstavljaju, kako kažu, važno pitanje za ovaj deo Evrope. U isto vreme, jedno od najvažnijih pitanja je i dugoročni regionalni razvoj. Država konačno se setila da ove godine pokrene pitanje formiranja ekipe koja će raditi projekat dugoročnog razvoja Srbije i u smislu regionalnom i u smislu demografskom, pa je sada napravljen i fond, čak postoji ministarstvo, doduše vodi ga koleginica koja je ministar bez portfelja, ministarstvo koje se bavi demografskim tokovima, tako da je zaočekivati da će neke stvari da se dešavaju malo brže nego što se dešavali do sada. Pokušamo da vidimo u zavisnosti od svakog područja koji su mogućnosti regionalnog privrednog rasta konkretno na području. Tako da se recimo oko strane direktnih investicija analiziraju potencijali konkretnog područja i mogućnosti kapaciteta koje već imamo kako bi strani partner došao na to područje namenski. Tako da možemo da govorimo o ciljanim investicijama.
Po pitanju demografskih problema Srbije, decenijama se gotovo ništa nije radilo, kažu učesnici skupa. U nekim sredinama ima pozitivnih pomaka kada je reč o priraštaju. Međutim, dodaju, i dalje se sve vrti oko ekonomije. Srbija se regionalno potpuno devastirala, demografski se potpuno ispraznila, jugoistok Srbije skoro da ne postoji u demografskom smislu, tako da moraju da se ulože dodatni veliki napori. I u stvari, u svim ovim radovima se podstiče priča u kojoj se kaže da glavne investicije u stvari treba da se dešavaju na regionalnom nivou, što je sada počelo da se dešava, otvaraju se fabrike ponovo u nerazvijenim područjima, ali još više na demografsku. Dakle, da se rađanje, da se vraćanje ljudi u ta područja, što je vrlo teško. Međunarodni naučni skup Regionalni razvoj i demografski tokovi zemalja Jugoistočne Evrope održava se 22. put na Ekonomskom fakultetu u Nišu. Muzička škola Stevan Mokranjac u Vranju dobila je donaciju u vrednu oko 3000 dolara koju je usmerila na renoviranje dela škole. Ovo je ujedno i dobra priprema za goste na ovogodišnjem Piano Summer festivalu koji počinje 1. avgusta. U muzičkoj školi Stevan Mokranjac u Vranju u toku je akcija renoviranja. Okrečeno je 6 učionica, a u 4 su zamenjeni i podovi. Takođe, popločano je dvorište. Sredstva su obezbeđena kroz donaciju, a četki i valjka latili su se i profesori škole, pa je ova radna akcija prilika i za druženje i saradnju između zaposlenih, ali i za društveno koristan rad. Ovo je jedna lepa priča, znači projekat koji radimo već 2. godina s L Sistema Srbije i Music Art Project iz Beograda u saradnji sa njima. Preko njih smo našli donatora, jednu firmu iz Beograda koja je bila eto orna da pomogne neku ustanovu. I donacija je otprilike oko 3000 dolara, a sva ta sredstva smo usmerili na poboljšanje uslova za rad. Zgrada u kojoj je smeštena muzička škola je u stvari kuća građena početkom prošlog veka. Po rečima direktorke Mladenović, nešto ranije je sređivana fasada, ali je u enterijer škole malo ulagano, pa je ova donacija dobro došla svima koji ovde rade, uče i stvaraju. Posrednik između donatora koji je želeo da ostane anoniman i muzičke škole je programska direktorka L Sistema Srbija Marijana Milošević-Simić. Uključuje krečenje, izlivanje betona, sređivanje nameštaja u ove 4 spoljne prostorije, zatim sređivanje učionice gde se odvijaju časovi hora i solfeđa i dobit će deca nove pulteve za note, dobit će nove table. Tako da te neke stvari koje su ovde bile urgentne stvarno, barem nekako da pomognemo. Muzičku školu posetile su Zorica Jović, gradska većnica zadužena za oblast obrazovanja, i Mirjana Savov, šefica odseka za obrazovanje, kulturu, sport, omladinu i informisanje. Jovićeva se zahvalila programskoj direktorki L Sistema Srbija Marijani Milošević-Simić, koja je mnogo učinila za muzičku školu Stevan Mokranjac u Vranju. Usled nedostatka sredstava, ovo je za nas veliki uspeh i zahvalnost njoj kao posredniku sa donatorima koji su obezbedili sredstva da se rekonstruiše, odnosno renovira ili bar koliko toliko obnovi deo muzičke škole. Kao što ste videli, radovi su u toku, uključeni su svi nastavnici muzičke škole i presrećni smo zbog toga. Kažem opet hvala Marijani i L Sistemu na vezi i na podršci koji daju muzičkoj školi. Ovo renoviranje značiće i učesnicima Piano Summer festivala koji se u Vranju organizuje po 3. put, a počinje 1. avgusta. Organizator je turistička organizacija grada Vranja, a logističku podršku kao i prethodnih godina daje muzička škola Stevan Mokranjac. Za vikend nas očekuje uglavnom vedro i sunčano vreme sa temperaturama iznad 30 stepeni. Sutra u subotu moguće je kratkotrajno na oblačenje. Temperatura će se kretati od 14 do 31 stepena, dok nas u nedelju očekuje još toplije vreme sa temperaturom od 16 do 32 stepena Celzijusa. Pred kraj dnevnika podsjetimo se još jednom vesti dana.
prijem povodom stupanja na dužnost predsjednika Srbije Aleksandra Vučića u Palati Srbija. U toku dana Vučić održao niz bilateralnih sastanaka sa predstavnicima brojnih država i organizacija. Dogovoren početak radova na izgradnji hiruškog bloka u Vranju. Podeljena 19 autosedišta roditeljima novorođene dece. Nagrađeni najbolji učenici saobraćajnog smera tehničke škole. Uz pomoć donatora u toku renoviranje muzičke škole Stevan Mokranjac. Vreme za vikend sunčano i toplo, temperatura od 14 do 32 stepena Celzijusa. Ovim završavamo ovo izdanje dnevnika. Hvala vam na pažnji i ostanite na našem kanalu. Prijetno!